Korisni savjeti, aktualne vesti, običaji, verovanja, tradicija. Pretplatite se na naš kanal. Balkanka Serbika zna. Hvala što nas pratite. Dobro je moliti se kad god osjetite potrebu za tim. Danas je subota i mi vam predstavljamo molitvu koja je namenjena tom danu. Ako izgovorite ove reči i imate jaku veru, sve će krenuti da se popravlja. Svi sveti, molite Boga za nas, sabore proroka, čine apostola, vojsko mučenika, molite Gospoda sviju da spase mene mnogim gresima okovanoga. U pokoj Gospode duše, usopštih slugu tvojih. Imajući vlast nad živim i mrtvim, načelniče života, podaj nasljedstvo nebesno onima koji su k tebi sa zemlje došli i svetlost svetitelja i preslavnih mučenika tvojih. Sluge tvoje Hriste koji su poživeli u nadi i ljubavi i u razumu pravoslavnom, u dostoj slave tvoje što prevazilazi razum po velikom tvojem čovekoljublju i po molbama izabranih mučenika tvojih. Sa svetima u pokoj Hriste duše, slugu tvojih, gde nema bolesti, ni žalosti, ni uzdisanja, no život beskonačni. Presveta Bogorodice, spasi nas pod pokrovom tvojim, Mati Božija, spasavaju se koji se u tebe nadaju, jer si ti rodila životvorca koji po volji sve oživljuje. Amin. Korisni savjeti, aktualne vesti, običaji, verovanja, tradicija. Pretplatite se na naš kanal. Balkanka Serbika zna. Hvala što nas pratite.